Podsjećam da smo konkurisali sa ukupno 9 miliona za realizaciju mjera stručne prakse i programa javnih radova, konkurisali tražeći za realizaciju programa stručne prakse na naših planiranih 5 miliona, tražili smo od ministarstva 4,9 miliona, što smo i dobili, a kada je u pitanju realizacija programa javnih radova, opredelili smo svojih 4 miliona dinara i konkurisali za još 3,9 miliona dinara, tu smo dobili, kažem, milion manje, slobodno mogu kažem neočekivano, nikada nismo dobili veći iznos, dakle od traženih 8 miliona i 800 hiljada dinara dobili smo 7 miliona i 800 hiljada dinara, tako da će ove godine uz već, da kažem, raspisane javne pozive koji su u toku za program samozapošljavanja, program otvaranja novih radnih mesta, očekujemo uskoro potpisivanje sporazuma i za program stručne prakse i program javnih radova i nadam se da će već za mjesec dana i ti javni pozivi biti otvoreni prema poslodavcima koji su zainteresovani da konkurišu. I podsjećam da, dakle, od ukupno 9,9 miliona dinara za realizaciju programa stručne prakse, što je građanima veoma, da kažem, interesantno i veoma je to aktualna tema, od ukupnog broja odobrenih sredstava za realizaciju stručne prakse, 30% će biti moguće realizovati u javnom sektoru, što je, da kažem, za niz različitih delatnosti veoma značajno, obzirom da ne postoji mogućnost da stručnu praksu obavljaju u privatnom sektoru.